Poštovani gledaoci, dobro vam veče. U vijestima dana objavljujemo. Petnaest ljudi je ozdravilo, 24 se nalazi u bolnici na liječenju, dok ih je 45 u izolatorijumu. Današnji je zdravstveni bilten na području Zeničko-Dobojskog kantona. Federalno resorno ministarstvo pripremilo izmjene zakona o radu. 11 novih članova ovog zakona je na štetu radnika, tvrde u sindikatu. U petak je prvi dan Mubarek Ramazana, mjeseca Kur'ana, posta i bogobojaznosti. RTV Zenica, uprkos pandemiji koronavirusa, pripremila je sadržajan ramazanski program. Epidemiološka situacija na području Zeničko-Dobojskog kantona je zadovoljavajuća i stabilna. Ocjena je ovo Adnana Jupića, ministra zdravstva u vladi Zeničko-Dobojskog kantona i predsjednika zdravstvenog kriznog štaba Ministarstva zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona. Na infektivni odjel kantonalne bolnice danas je zbrinuta i jedna trudnica pozitivna na koronavirus. 15 ljudi je ozdravilo. Negdje 23, 24 je u bolnici, 45 u izolatorijumu. Nemamo ljudi na respiratoru, nemamo životno ugroženi ljudi. Tako da je, znači, epidemiološka situacija i zdravstveni bilte neki na Zeničko-Dobojskom kantonu, hvala Bogu, zadovoljavajući, i sve ide nekim svojim predviđenim tokom. Komentarišući karantine na području Zeničko-Dobojskog kantona, ministar Jupić tvrdi kako će i dalje pomagati. Traži je od nadležnih da daju odgovore ljudima koji su u karantinu, jer, kako kaže, imaju pravo na njih. Vezano za karantin, ja imam dvije dobre vijesti. Jedna je od juče, koju sam saopštio i tim ljudima u karantinu prilikom posjete njima, da je po odluci federalnog ministarstva poslana preporuka da se karantin krati na 14 dana uz testiranje, do sad je bilo 28 dana, i testiranje je već danas nekih ljudi prve grupe krenulo. I druga dobra stvar što sam čuo od ministra MUP-a i policijskog komesara na vladi, a to je da su ljudi prekinuli sa štrajkom glađu. Ja bih volio da je ta informacija tačna, evo, dobili smo i bilo mi vrlo drago kao čovjeku i ministru zdravstva. Tokom današnjeg dana na infektivni odjel kantonalne bolnice Zenica danas je zbrinuta i jedna trudnica pozitivna na koronavirus. Na području Zeničko-Dobojskog kantona sa današnjim danom je pod zdravstvenim nadzorom 3085 osoba. Policijski službenici su tokom protekla 24 sata izvršili 763 kontrole nad 1080 osoba u izolaciji, tokom kojih je ustanovljeno samo jedno kršenje obaveze samoizolacije. 4 osobe mlađe od 18 i starije od 65 godina prekršile su zabranu kretanja, a za 11 osoba policijski službenici uručili su prekršajne naloge zbog kršenja policijskog sata, saopćeno iz biltena kantonalnog MUP-a. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Ministarstvo za rad i socijalnu politiku Federacije Bosne i Hercegovine pripremilo je nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o radu u okviru mjera koje se poduzimaju sa proglašenjem stanja nesreće u Federaciji BiH uzrokovanog pojavom koronavirusa. Prijedlog sadrži 11 članova i svi su, po mišljenju Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine, na štetu radnika. U ovoj situaciji, dakle, vlada federacije, predlažući ovako zakonsko rješenje, podlegla pritisku poslodavaca koji, podsjeću vas, u posljednje 3 godine imaju čistu dobit veću od 9 milijardi konvertibilnih maraka. Dakle, u situaciji kada je kriza i kada poslodavac ima manji promet ili manju zaradu, njegov luksus mora se nadomjestiti preko leđa radnika i od radničkih plata. Za četvrtak je najavljena online sjednica predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, na čijem dnevnom redu će se naći rebalans federalnog budžeta i prijedlog takozvanog korona zakona, ali postoje indicije da će se pod oznakom hitno od zastupnika u četvrtak očekivati donošenje izmjena zakona o radu bez ikakvih konsultacija sa sindikatom. U tom slučaju ova bi se rješenja vrlo brzo mogla naći u primjeni, upozoravaju iz sindikata. Prije svega pokušava se uvesti novi institut čekanja, što je zavaravanje statistike, dakle, gdje nećemo imati pravi prikaz broja radnika koji
ostaju bez posla. To je uvođenje rada do 72 sata, to je snižavanje plate na 305 konvertibilnih maraka, dakle i masa drugih stvari. Dakle, od 11 članova, kada bi Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine ponudili da prihvati samo tri, dakle, bilo koja tri da bi prihvatili, bila bi katastrofalna po prava radnika u Federaciji Bosne i Hercegovine. Šotorović najavljuje da će sindikat, ukoliko u četvrtak ovaj zakon po hitnoj proceduri bude usvojen i upućen Domu naroda na potvrdu, pozvati svoje članove da u skladu sa preporukama kriznog štaba ostanu kući i na taj način izraze svoj protest. Ukoliko ovi prijedlozi dođu na tapet, mi ćemo javno prezentovati imena svih zastupnika koji smo mi birali da štite radnička prava, a koji su eventualno podigli ruku za ovakvo sramno zakonsko rješenje, najavio je Šotorović. Za Zenica Info, Sanja Stević. Ovih dana izvode se završni radovi na realizaciji ugovora o čišćenju korita rijeke Kočeve u dužini od 2140 metara. Ovi radovi podrazumijevali su mašinsko čišćenje nanosa iz korita i odvoz na deponiju sanaciju, obalo utvrde u Donjem Čajdrašu u dužini od 40 metara i izgradnju nove u istoj dužini, ugradnju kamenog nabačaja u cilju zaštite obale vodotoka na lokalitetu Luke ispod Grma, kao i uklanjanje kamenih blokova iz korita rijeke u naselju Obrenovci. Prema podacima Službe za ekologiju, komunalne inspekcijske poslove grada Zenice izvršeno je čišćenje korita rijeke Kočeve od raskrsnice Poratije-Rebrovac, pa uzvodno u dužini od 630 metara, čišćenje Čajdraškog potoka u dužini od 840 metara, čišćenje korita rijeke Kočeve kod mosta u Jagodićima i zaštita stambenih objekata kod Oglavine, tako što je izvršena ugradnja kamenog nabačaja kao zaštite obale vodotoka u dužini od 115 metara. Realizacijom ovog ugovora želimo poboljšati protok vode i tako spriječiti isticanje rijeke iz korita. To predstavlja zaštitu imovine stanovništva Kočevskog sliva, gdje je u ranijem periodu uslijed većih kiša i pojave bujičnih voda dolazilo do čestih plavljenja, kaže Fuad Kasumović, gradonačelnik Zenice. Vrijednost radova je 116.494,90 konvertibilnih maraka, a projekat se realizuje na osnovu sporazuma o zajedničkom učešću u realizaciji projekata iz programa utroška sredstava vodnih naknada za 2019. godinu, sklopljenog između grada Zenice i Ministarstva za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Nadzor nad izvođenjem radova je javno preduzeće za prostorno planiranje i uređenje grada Zenica. Na osnovu odluke o odabiru korisnika sredstava Federalnog fonda za zaštitu okoliša Federacije BiH i provedenog javnog konkursa za dodjelu sredstava u vidu financijske pomoći kao podrška realizaciji programa, projekata i sličnih aktivnosti iz područja zaštite okoliša 2018. godinu, grad Zenica je dobio financijska sredstva za projekat izrade plana upravljanja otpadom za grad Zenica u iznosu do 18.000 konvertibilnih maraka. Shodno tome, urađen je nacrt plana upravljanja otpadom za grad Zenica za period 2019-2028. godina, kao i revizija tog dokumenta koji ima više od 300 stranica. U tom dokumentu izvršena je analiza trenutnog stanja u oblasti upravljanja otpadom, kapacitetima, pravnih okvira i ostalog, data projekcija količine otpada koji će se produkovati, te date konkretne aktivnosti sa predviđenim budžetom i vremenskim okvirom za njihovu realizaciju. Pored ovoga, u saradnji sa sekretarima i predstavnicima mjesnih zajednica, ažuriran je i katastar divljih deponija sa tačnim GPRS podacima o lokaciji i količini otpada. Cilj ovog dokumenta je da posluže kao strateško opredjeljenje i putokaz za aktivnosti gradske uprave u narednih 5 godina, kada je u pitanju investiranje i tretiranje komunalnog otpada. Također, predmetni plan služit će kao preduslov za dalje aktivnosti na realizaciji i implementaciji, te za apliciranje za sufinansiranje prema fondovima i za grantove. Iz gradske uprave napominju kako se radi o nacrtu dokumenta, a da je inicijativa o njegovom razmatranju upućena prema stručnoj službi gradskog vijeća. Građani su pozvani da se aktivno uključe u proceduru javne rasprave kada ista bude objavljena, kako bismo zajedničkim nastojanjima ovaj dokument učinili što boljim.
Prvi dan posta ovogodišnjeg mjeseca Ramazana je u petak 24. aprila. Prvi teravih namaz bit će klanjan u četvrtak. Radio Televizija Zenica i ove godine shodno situaciji za sve svoje vjerne gledaoce priprema ramazanski program. Muslimani u Bosni i Hercegovini, ali vjerujemo i širom svijeta, predstojeći Ramazan dočekuju sa radošću u srcu, iako u nesvakidašnjim okolnostima s obzirom na pandemiju koronavirusa. Zajedničke vjerske službe su ograničene zbog aktuelnih mjera nadležnih, zbog čega će i vjernici više vremena provoditi u svojim domovima. U takvim okolnostima Radio Televizija Zenica u saradnji sa Međlisom Islamske zajednice Zenica i našim partnerima svim našim gledaocima nudi već prepoznatljiv TV sadržaj. Specijalni ramazanski program koji će kao i svakodnevni život biti prilagođen trenutnim uslovima, a emitovanje počinje od petka 24. aprila. Sada već tradicionalno ramazanski program RTV Zenica postao je dio porodice u domovima Zeničanki i Zeničana. Ovih dana finaliziramo aktivnosti na realizaciji sadržaja i pripremi studija prepoznatljivih ramazanskih muhabeta, koji će biti centralni sadržaj našeg programa prije iftara. Muhabeti će zbog aktuelne situacije biti realizovani u drugačijem formatu. Naši gosti iz cijelog svijeta, autoriteti iz različitih oblasti, prije svega vjerskih, javljaju će nam se uživo iz svojih domova iz Kanade, Srbije i naravno Bosne i Hercegovine. Tehničke pripreme za ovaj jedinstveni projekat koji RTV Zenica prvi put realizuje na ovaj način privode se kraju. Probe su u toku, a čast i zadovoljstvo da bude voditelj ramazanskih muhabeta pripala je Kenanu Hodžiću, našem kolegi sa posebnim statusom i uticajem u religijskim krugovima našeg grada i BiH, koji je ujedno i sekretar odbora za međureligijsku saradnju Zenica. Naši gledaoci imat će priliku kroz muhabete i razmišljanje naših gostiju udijeliti osjećanja i doživljaj svetog mjeseca Ramazana, a u sklopu programa pred iftar koji počinje od 19 sati emitovat ćemo i druge rubrike i programske sadržaje prilagođene ovoj prilici. Specijalne ramazanske emisije će elaborirati različite islamske teme i pitanja koja su vezana za ovaj mubarek mjesec, a njegovanje tradicije, poštivanje vjerskih običaja i porodičnih vrijednosti naši su glavni ciljevi. Naši gledaoci imat će priliku kroz muhabete i razmišljanja naših gostiju udijeliti osjećanja i doživljaj svetog mjeseca Ramazana, a u sklopu programa pred iftar koji počinje od 19 sati emitovat ćemo i druge rubrike i programske sadržaje prilagođene ovoj prilici. Specijalne ramazanske emisije će elaborirati različite islamske teme i pitanja koja su vezana za ovaj mubarak mjesec, a njegovanje tradicije, poštivanje vjerskih običaja i porodičnih vrijednosti naše su glavni ciljevi. Svakako moramo napomenuti da će RTV Zenica emitovati i prigodan sehurski program koji će počinjati otprilike sat vremena prije vremena sehura. Radio Televizija Zenica i ove godine s posebnom pažnjom priprema i ovaj program za predstojeći mjesec Ramazan, čime će dati svoj doprinos obilježavanju najznačajnijeg mjeseca u životu muslimana. A Bošnjačka zajednica kulture Preporod obezbijedila je 15 poklon paketa koji će biti dostavljeni Zeničanima u stanju socijalne potrebe na kućne adrese, a za članove Preporoda u predramazanskim danima pripremljene su hedije. U doba kada su udruženja nemoguća, vjernici se spremaju da dočekaju svog najdražeg gosta mubarek mjesec Ramazan, Preporod na specifičan način podsjeća na svoju izvornu ulogu. Donacija sa osnovnim prehrambenim i higijenskim potrepštinama za socijalno ugrožene obezbjeđena je uz pomoć Preporodovih sponzora, a svim svojim članovima zajednica je pripremila prigodne hedije, podsjetnik da u predramazanskim danima nisu sami. Mi smo imali u Preporodu tu tradiciju, taj običaj da skupimo sve sekcije u okviru Bošnjačke zajednice kulture Preporod, da napravimo to jedno predramazansko sjelo, ali evo ove godine zbog pandemije virusa korone nismo u mogućnosti, pa ćemo našim članovima na kućnu adresu podijeliti skromne hedije da evo imaju znak da ih nismo zaboravili, da mislimo i da s radošću očekujemo prolazak ove pandemije i da nastavimo sa aktivnostima i radom koje je Bošnjačka zajednica kulture Preporod zacrtala početkom 2020. godine.
U danima pred Ramazan članovi sekcije preporoda svih prethodnih godina, ali ne i ove, organizovali su prigodno druženja, kao i svečani koncert koji će biti priređen u četvrtak od 20 sati, ovoga puta putem interneta. Za Zenica Info, Sanja Stević. Iz Upravnog odbora Zeničkog rukometnog kluba Čelik, koji se oglasio povodom inicijativa iz određenog broja rukometnih klubova za završetak prvenstva i proglašenje pobjednika, kao i proglašenja onih koji napuštaju ligu, uputili su prijedlog Rukometnom savezu Bosne i Hercegovine da hitno izrade dokument o revolucionarnim pozitivnim promjenama u BH rukometu. Dokument, odnosno platforma koja bi na snazi bila narednih 10 godina, treba sadržavati preciznu analizu stanja i daljeg postojanja rukometnog sporta. Stav je to Upravnog odbora rukometnog kluba Čelik Zenica, čiji predsjednik Pane Škrbić napominje da treba da u svim sferama života stvaramo bolje uvjete za život nakon pandemije. Prijateljstvo i kolegijalnost posebno su važni u sportu. Svoje su prijedloge iz RK Čelik poslali Rukometnom savezu Bosne i Hercegovine i nižim nivoima saveza s dva glavna motiva. Prvo, da se nastavak ili ne nastavak prvenstva sezone ne lomi preko koplja ili zelenim stolom. I drugo, da se napravi opsežna platforma ozdravljenja i funkcionisanje boljeg rukometa u narednih 10 godina. Danas je više nego ikada prilika i šansa da se to napravi za bolji novi rukomet, rukomet u kome će biti mladi ljudi, mnogo sposobni mladi ljudi, a napustit će ga sitni, da kažem, evo, narodski grebatori, koji sitno sopstvenički razloga su sudili, vode klubove, bili delegati i tako dalje. Znači, sve se svodi da stvorimo, da kažem, naše bolje sutra. Posebno treba izraditi platformu i akcioni plan rješavanja ključnih pitanja rukometa poput registracije saveza, PDV broja, sistema takmičenja za narednih 10 godina s akcentom na omasovljenju rukometa za mlade i žene, te ostalih neriješenih pitanja, navode iz RK Čelik, i dodaju da kroz platformu razvoja rukometa treba riješiti sistem funkcioniranja A i B premijer lige Bosne i Hercegovine, jedinstvenih entitetskih liga, kao i sjever i jug i kantonalne lige. Za Zenica Info, Alma Huskić. Za kraj ove emisije, poštovani gledaoci, pogledajte kako se protiv epidemije koronavirusa bore profesori i učenici Zeničke srednje muzičke škole. San svakog prosvjetnog radnika ovih dana jeste da ponovo vidi svoje učenike nasmijane, zdrave, vesele u školskim klupama. Neka vam ova izvedba Beethovenove ode radosti uljepša dane u izolaciji, a mi se nadamo da ćemo se što prije vratiti našim koncertnim aktivnostima. Ovo je najbliže tome što smo mogli učiniti u ovakvoj situaciji, poručili su iz ove obrazovne ustanove. Ja sam profesorca Elvira, a ovo su učenici hora i orkestra Srednje muzičke škole iz Zenice. Iako nas je koronavirus omeo u našem dosadašnjem načinu rada, mi i dalje sviramo zajedno. Zahvaljujem se profesorci Emini Đanović i profesoru Arnestu Bajramoviću, koji su uzeli učešće i dali nam podršku u ovom našem projektu, kao i našem bivšem učeniku Anesu Zukiću, koji je ovo za nas sve montirao.
poštovani gledaoci, toliko u večerašnjem centralnom Zenica Info. Sve aktuelnosti pratite i na našem web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam za pažnju. Ugodan ostatak večeri vam želimo uz naš program. We'll be right back.